Menhurisa Hodžić, rođena 1991. godine u Travniku, apsolventica na Pravnom fakultetu Univerziteta u Sarajevu, posjeduje izrazite komunikativne sposobnosti i kroz eko programe ostvaruje uspješnu saradnju sa lokalnom zajednicom. Aktivna članica Asocijacije mladih SDA Novi Travnik. U mladima je snaga. Abida Perenda, rođena 1988. godine u Travniku, doktorica medicine, zaposlena u javnoj ustanovi Dom zdravlja Travnik. Posjeduje izrazite komunikativne sposobnosti kao i sposobnosti timskog rada, afirmisana u javnom i društvenom životu. Aktivna članica Asocijacije mladih SDA Novi Travnik. U zdravstvu je snaga. Selver Zukić, rođen 1977. godine u Travniku, diplomirani ekonomista. Prvo radno iskustvo stekao je u privrednom sektoru BNT, zaposlen u mješovitoj srednjoj školi Novi Travnik, oženjen, otac dvoje djece, aktuelni vijećnik i predsjednik kluba vijećnika SDA u općinskom vijeću Novi Travnik, gdje daje značajan doprinos razvoju i prosperitetu općine Novi Travnik. U obrazovanju je snaga. Nasko Bajramović, rođen 1972. godine u Novom Travniku, magistar menadžmenta, početni koraci poslovne karijere ostvareni u obrazovanju, uspješan rukovodilac u javnom sektoru, oženjen, otac dvoje djece, trenutno obavlja dužnost direktora javnog preduzeća Vilenica Vodovod Novi Travnik. U ekonomiji je snaga. Zijad Krnjić, rođen 1961. godine u Novom Travniku, magistar ekonomije, prvo radno iskustvo stekao u rodnom Novom Travniku, uspješan rukovodilac u privrednom i javnom sektoru, oženjen, otac troje djece, trenutno obavlja dužnost direktora Federalnog zavoda Pio Mio. U jedinstvu je snaga.